أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sofet je bio i hođa je učio i dali je pjevo, ne zna šta je bilo. Uglavnom bio je neki Sofet. I kaže hođa, kaže ovaj krajišnik ženo, jesi li isplatila hođu? Jesam. Jesi li muslimovče? Jesam. Koliko si hođe dala? Kaže, koliko se daje? Koliko si dala hođa? Ovo govori zbog vrijednosti što mi malo vrijedimo kod naroda. Pa kaže, koliko si? Pa koliko? Kaže, 100 maraka. A Halidu? Kaže, 1000. I hoći 1000. Jeste razumili? Što bi to sad mogu ja pjevati? Nisam grad, zvijezda. Jeste razumili? Trebamo se mi izboriti da postanemo zvijezde. Ne granda, nego zvijezde. Vjerite. Jedna žena koliko je cijenila jednog alima, da sam kažem koliko mi danas malo cijenimo učene ljude. Došao je jedan šejh na večer. Kao prije što bi derviš Efendija dođe. Pa bi se konj njemu otide, pa da s konju dođe. Čuli ste vi za derviš Efendija? Rahmetullah alejhi. Pa je njoj došao alim. Vi kasnije žena razbrate, jer ako budete sad pričali, propustit ćete ovo što ja pričam. Ja stalno idem naprijed. Stalno, nema čekanja. Čekat ćemo to nužno. Jer kad one nešto dok ne ispričamo sve što je za ničem. To je znak da me razumiju. Jer žene kad pričaju znači da su me razumiju. Pa onda komentarišu odmah na licu mjesta, jer ne mere se čekati kući da te dođe. Odmah se sad raspreda. Face to face. Slušajte, koliko je žena cijenila Alma. Ona je svo selo zovula na večeru što je Alim došao u gosti. Toliko ga je cijenila. Svo selo časti večeru. I znate što je što radila? Zaklala je magarca. A šta mislite što je magarca zaklala? Kaže, neki ščenat znaju kad je velik čovjek došao. Nek si ščenat znaju. Zaklala magarca da je ščenat se počesti. Toliko je cijenila učenog čovjeka. Onaj ko cijeni učenog čovjeka znači da valja. I eto, učenjaci su te zvijezde koje svijetle običnom svijetu. Pa šta vam kaže? Ma dadla sahibukum vana dobro. Da se ova pomije tom svjetlošću, pa kaže vaš drug. Koji drug? Na koga se nisu? Vaš drug, vaš sahibukum. Vaš drug, Muhammed a.s. nije zaluto, nije skrenuo. Njega su zvali da je malo opsika, da je među poluk. Njemu su dolazili oni da ga vraćali, oni što liječe, kaže da liječe ne uspjela Muhammed a.s. To nije on dobro. Pa jedan kako došao, ja čuo, kako pa šta ti imaš, kad nema ne sam, da ti mene poslušaj. Kad je njemu a.s. pručio ajte ovaj uvod, kad ja ništa ljepše u životu nisam čuo. Onda je on bio opčaran ljepotom govora koji nije nikada čuo. Ovo nije poezija, Kur'an. Ovo je nešto posebno, ovo nikad ništa ovako slično nije došlo na zemlju. Neko je pokušao da nešto slično napiše Kur'anu, nije nikad uspio. Ne može niko jedne rečenice slično Kur'anu napisati. To je čudo Božje. Arapi su bili veliki pjesnici. Pa Allah kaže, nije Muhammed a.s. zalutao, nije on skrenuo, nije ni lud, nije ni opsihren. Vama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sve što Muhammed a.s. govori, to je, kaže, objava. Ništa nije iz njegove glavi. Tako kad ga čudnite da je nešto Resul a.s. kazao, nije to što je njemu čeć bilo da rekne, nego sve bilo u vezi sa Allahom. I onaj ko se pokorava pejgamberu, isto kao Allah da se pokorava. Tako kaže Allah u Koranu. Men yuti ar-rasul faqad ata Allah. Ko se pokorava poslaniku kao da se Allahu pokorava. I nema razlike između sunneta i farza u smislu naredi. Što pejgamber naredi ili zabrani, kao da je Allah naredi. Jer je Allah rekao, vama atakum ar-rasul, što vam poslanik dadne, kako du, uzmite. Vama nahakum anhu fantahu, što vam on zabrani, ostavite. I ako je rekao ali sram da je haram zlato nositi muškarcu, nema u Kur'anu, ali je pejgamber rekao haram, gotovo, kraj, jeste razumeli? Znaš, imaju ljudi nosa lančić oko vrata, to ćemo biti džehennem, kao vatra oko vrata. Što će ti lančić? Što će ti zlatni prsti? Što će ti džehennem? Što se ponižavaš? Ja kažem muškarcima, što se ponižavaš? Žensko je da se ukrašava. Nju je Bog stvorio da se ukrašava.
si muško i nemoj se ponižavati. Jer kad se ti budeš kršati, onda ćeš lići na žensko. Žena hoće mušku u kući, neće ženu. Zato smo mi izgubili mušku, zato nam žena radi što hoće. Znači ona nas voda jer mi nismo više muškačeni. Ta se džiđaš, ta se šminkaš. Nek se ona šminka, nek se ona dogoni, nek ona izaziva. Jeste razumeli? Evo, dobro. To vam isto što je na lijevo ulici sad. Što će na lijevo ulici sad? Šta mislite? Lijevo se nosi prsten, srebrni i vidi sad. Evo da onako usput nešto učite. Desna je desna, ne treba je ukrašavati. Dovoljno što je desna. Znate šta se s tilom radi? Jeste razumili? A onda ukrašava je ono što manje vrijedi, ali tvoja je lijeva ruka. Nemoj se ovdje svoje lijeve ruke, treba je onda da pomogne desno. Ali je desna, desna. Ti si muško i ne dosta je što si muško. Jedno nije bilo pravo kad je jedan alim govorio, pa kaže, ne ide u glavu, kada nas sve žene u glavu vići, jedna na pijaci viće, ne ide u glavu što ti žene tu svjedoče za jednog muška. Znači, kad nema dva muškarca, mora jedno muško i dvije žene. Kaže, vidi to, ne ide u glavu, rekao, dok ti ne ide u glavu, Bog je isto rekao, vidiš da nije nešto lijevo, dok ne ide u glavu. Znači, vidiš da ti treba. Pa ne ide u glavu. Ima razlog, ako jedna zaboravi da je druga osjeti. A ja vjerujem više Bogu nego svim ekspertima svijeta. Znači, sve što je Resul alejhi selam, ovo je sam samo ženom. Riječ je bilo ovdje sad ne izglede da ja kontriram ženama. Kaže, ali kad ti se rodi prvo žensko dijete, blago te, to te Bog časti. Sad kaže ona, a šta ako se nekom rodi muško? Pa šta? Pa šta kaže ko nema nikako djece? Pa je ja napisao na poruku. Ona je to javno na zidu ispisala šta one žene koji su neudate ili koji nemaju djece ili koji imaju samo mušku djecu, nemaju ženske, a ovdje je dar, žensko dijete je dar. Čak kaže, Alimit kaže, nije hadis. 3 slučaje kad na faka kreni. Probaj. Kad se kuća pravi, od njih ne pare dolazi. Ne znaš niti samo ti. Kad još? Kad se žensko dijete rodi i kad pare sabraš za hač. To je čudo Božje kako pare narastu. I kad se žensko, ne muško. I kad ti se žensko rodi, Bog te časti. To je dar. Allah te časti. I kad daješ, imaš muško i žensko. Prvo žensko djete ti daješ. Ne smiješ sinu da, prvo djete. Jer ona ima prednost. I rekao ali sam, ko ima 3 čerke ili 2, bit će sa mnom u dženetu. Neko bude imao 3 sina. Nego 3 čerke. Koja je prednost? Vidite šta je prednost smrti. Žensko djete. I danas, sad u ovom vremenu demokratije, sada kad udaš, eto ti i sve te čerke, kad oženiš, ode i sin i nevesta. Da tako? Ne, ovdje se žensko pita. Ovdje se žensko pita. Ne, evo. Ovo sam njoj rekao, onda sam rekao ovako. Neće niko u džehennem zato što ima mušku djecu. Jeste to razumijete? Neće niko u džehennem ni će zaglaviti, ni zgajati što ima mušku ili žensku djecu. Neće tebe Allah pita što si rađala žensku ili što mušku. Ovdje je samo riječ kako Allah časti. Mi ćemo u džehennem znati se kod čega. Po koji grijeha. Ja njoj onda objasnju. I lijeva ruka je tvoja. A nije se sad odreći ako ona lijeva. Zna se šta je funkcija. Pa kaže neko, u mene 3 muška djeta, šta ja nemam čerke. Pa je, kome bi ja dao da nije muške djece, ste razumili? Ja imam 3 čerke, primjera radi. Ali je li bolji onaj što daje ili što uzima? Ko je veći kavaljer? Što dijeli ili što uzima? Pa onaj što dijeli. A ti imaš žensku djecu, kada ja vidim na hranio, valja to sad kada drugom da. Pa ti si džometar doma. Šta si se svisku? A neko mora uzeti, kome ćeš dati ako nema ko uzeti? Pa mora neko biti mušku djecu, kada oni uzimaju. Kome bi mi davali da nisi rodio, jer tako? A ovo je drugi reka Surije. Drugi reka Surije je red terezim se pribacano, kako tog davanja. Da znate što znači red terezim. Znate što mi rekao jedan čovjek? Ličio svoju ženu. Nije neki stručnjak, ali je običavao ženi svoju. Ono inače kaže da žena neće u suru, trebalo bi jezan ručna, da je malo zaverenje. Pa jezan je sila jedna. Znate, kad jezan uče, svi šta žena radi, što su ona bolesna žena, zavijaju. Ili nešto se dešava, ne sva, neka žena zavijaju kad jezan uče.
to je znak istine. Ezan je najveća istina. Ti javno vičeš jedan je Allah. Allah je najveći. Muhammed je njegov rob i poslanik. Hajde na nalaz, hajde na spas. Allah je najveći, nema Boga sem Allah. Koja je ezan sila? To je veličina. Negdje neko kad uči i ručava, ruči ezan da vidi imaš problema. Jesi zdrav, treseš se. Trniš, šta se dešava? Jer šeitan bježi ezan. A šeitan ne mere za nas slušati. Nakon bježi dok se čuje ezan. Zato treba učiti ezan što jače, ali na usta, ne na ovo. Na ovo treba zavrnuti. Da ne bi ljutili nekoga. Ja sam sebi imao izvin zavrnuti. Kad bi ga u usta turio mikrofon, ne mere jače. Da ne bi ljutio one što neće na sabah. Jer još gore neće doći na sabah kad mu jako odvrniš. Ako hoće ja učiti